urobi, što je toplo i lijepo u Brazilu. I si vidio, brate, govorio sam ti. Pogledaj čovječ ovaj pogled. Jovo, ne znam jesi li znao, ali kažu da Rio ima najplavlje nebo na čitavom svijetu. Pogledaj ovo, bez i jednog oblaka, brate. Ne znaš šta je ljepše, ova šuma ovdje ili ovo more. Kakav pogled. Čude sam. Baš je dobro. Dragi mi se sviđa. Ali mislim da nam nešto fali. E, ja mislim. Dobro, došli u Rio de Janeiro. Drugi put u Rio de Janeiro. U naredna dva videa iz ovog grada potrudit ću se da vam pokažem šta to sve može da se vidi i radi ovdje, ali da vam otkrijem neka skrivena mjesta koje ovaj grad ima da ponudi. Kao recimo ovo mjesto. Vjerujem da ćete nakon gledanja ovih videa shvatiti zbog čega mi se toliko dopada ovaj grad te šta je to tako posebno vezano za njega. Ali prije nego krenemo na turu, slijedi nekoliko zanimljivih informacija o Rio de Janeiro koje možda niste znali. Sa svojih 7 miliona stanovnika, Rio de Janeiro drugi je najveći grad u Brazilu nakon São Paula i jedan od najvećih gradova Južne Amerike. Njegovo ime, koje u prevodu na naš jezik znači januarska rijeka, dobio je još januara 1502. godine kada je portugalski istraživač Gaspar de Lemos došao ovdje i od zaliva Guanabara pomislio da je izvor jedne velike rijeke te odlučio da mu da ovo ime. Pored toga što je jedan od najposjećenijih gradova ovoga dijela svijeta, Rio je i mjesto u kojem se nalazi jedno od 7 čuda novoga svijeta, čuvena statua Isusa Hrista na brdu Corcovado, o kojoj ćemo vrlo brzo govoriti. Ovo je mjesto u kojem su 2016. godine održane ljetnje olimpijske igre, ali i grad u čijem se centru nalazi Tijuca, najveća urbana prašuma na svijetu. A šta tek reći za čuveni karneval koji se održava ovdje svakog februara i koji predstavlja najveći karneval na čitavom svijetu ili za popularnu Marakanu, bez dileme, najpoznatiji stadion na kojem je fudbal ikada igran. Teško da postoji bolje mjesto gdje započeti naš obilazak Ria od ovog mjesta ovdje. Iza mene čuvena statua Isusa Hrista na brdu Corcovado, jedno od 7 svjetskih čuda. Sa svojih 31 metar visine, na koji se dodaje još ovih 8 metara poštolja, statua možda nije toliko velika kao što se čini, ali su njena priča i značaj zaista neprocjenjivi.
Sama izgradnja statue trajala je punih 11 godina, ali ideja o gradnji nastala još tokom 19. vijeka, kada je jedan sveštenik dao prilog princezi Izabel da se na jednom od ovih brda oko Rija izgradi jedan ovakav simbol. Međutim, princeza uopšte nije bila zainteresovana za ovu ideju, te je njegov prijedlog glatko odbila. Ali katolici isto tako nisu htjeli brzo da odustanu da imaju nešto što će simbolizovati njihovu vjeru. Pa su 1920. godine kroz razne događaje i donacije počeli da prikupljaju novac za izgradnju ove statue. 6 godina kasnije građani Rija sami su prikupili novac, a onda je uslijedio odabir oko toga kakav će da bude njen izgled. Postojala su 3 prijedloga. Statua Isusa Hrista na krstu, statua Isusa sa globusom i ova raširenih ruku koju vidimo ovdje. Odluka na treću statuu pala je iz razloga što ona predstavlja najsvetije lice Brazila koje će raširenih ruku prihvatiti svakoga komu priđe. Izgradnja statue počela je 1926. godine, a završena je 12. oktobra 1931. godine. Zbog same veličine, statua je pravljena iz dijelova, a oni su donošeni na brdo Corcovado tek kada bi bili gotovi, te su tamo sklapani. Konačan račun za izgradnju iznosio je 250.000 tadašnjih dolara, što bi danas bilo oko 3 miliona i 300.000 dolara. Planirano je bilo da prilikom otvaranja osvjetljenje startuje pronalazač radija Guglielmo Marconi, koji se tada nalazio u Rimu, na više od 9000 metara udaljenosti. Međutim, zbog loših vremenskih uslova, signal je bio izuzetno slab, pa su to morali da urade radnici u Riju. Ovaj spomenik danas predstavlja oličenje i simbol religije, tradicije i kulture koju Brazilci gaje. Hrist Spasitelj čuva građane Rio de Janeira već više od 90 godina i tu je da ih uvjeri u sigurnost koju im pruža vjeru Boga, te da ih zbliži kada su u nevolji. Ono što je veoma zanimljivo je da 2 do 4 puta godišnje statuu Isusa Hrista udari grom, pa zbog toga ona danas ima gromobrane. Moglo bi se tako možda reći da postavljanje statue na vrh planine Corcovado možda i nije bila najbolja ideja. Ali šta god da se desi, vlasti vode zaista mnogo računa o svom najvećem ljubimcu, a svako oštećenje se sanira u rekordnom roku. Priča o statui Isusa Hrista uvijek mi je veoma zanimljiva, ali da li ste znali da je Rio de Janeiro jedini grad u istoriji koji svojevremeno bio prestolnica jedne evropske zemlje, a da se uopšte ne nalazi u Europi. Naime, tokom velikih ratova na starom kontinentu, početkom 19. vijeka, portugalski kralj Dom João VI, ne znajući na koji način da sačuva svoju zemlju od prodiranja Napoleonovih trupa, odlučuje da 1808. godine preseli svoju prestolnicu u Rio de Janeiro, te će ovaj grad narednih godina da obavlja funkciju glavnog grada Portugala. I zaista, teško da na svijetu postoje 2 slična grada od današnje prestolnice Portugala, Lisabona i ove stare Rio de Janeiro. A to se posebno odnosi na ovaj oblik popločanja koji imamo ovdje, koji se naziva calçada. Calçada se inače sastoji od sitnih komadića kamenja raspoređenih na način da kreiraju jednu sliku nalik na mozaik, a u Portugalu su se počele praviti još u 15. vijeku. Doduše, bilo je to sasvim slučajno, jer kako je ova zemlja u to doba bila veoma jaka pomorska sila, tokom odlaska u nove gradove koje bi kolonizovali, brodovi bi često bili prazni kako bi se kasnije mogli vratiti puni lokalne robe i blaga. A kao takvi, radi stabilnosti plovidbe, na odlasku su trebali povećati teret radi balansa, a rješenje
je bilo napuniti brodove kamenom kako bi ga iskoristili za izgradnju trgova u tim novim mjestima. Prvi ljudi koji su stvarali ove prelijepe, usudio bih se reći umjetničke radove, bili su obično robovi porijeklom iz Afrike, a vremenom su kalsade postale toliko popularne da se danas mogu pronaći u velikom dijelu svijeta u kojem su Portugalci imali bilo kakav utjecaj. Ali pored portugalskog utjecaja, Brazil je u godinama koje će uslijediti dobio mnoga sebi svojstvena obilježja, a jedna od stvari po kojoj je ova zemlja posebno poznata je i ovdašnja muzika. Tokom boravka ovdje imao sam čast da upoznam jednu zaista sjajnu djevojku imena Isis, koja uči djecu u faveli Vidigal da sviraju bubnjeve, a ovo je njena priča. Muito obrigado por me dar a oportunidade de te conhecer e tudo. Eu escutei muito sobre você, mas fala sobre o mundo da Borja na série, o que você está fazendo e do que você faz. Hoje eu sou fundadora e professora de percussão na favela do Vidigal, onde muitas pessoas vêm como um lugar perigoso, com muito medo, mas onde dentro das minhas condições eu identifico muita qualidade e muita riqueza de conhecimento. Eu trabalho exatamente com crianças e adolescentes na área do empoderamento, do desenvolvimento pessoal através da música, através da percussão e diversas artes, né, como teatro, canto, meditação. Okay. E sempre enfatizando a cultura da favela, né? O funk, nos ritmos brasileiros, maracatu, samba, mostrando o que tem de melhor lá dentro, né? Isso dura já 2-3 anos? 3 anos. Há 3 anos eu comecei sem instrumento nenhum, sem estrutura nenhuma, e eu nem gostava muito de criança. E eu comecei a dar aula em baldes, por não ter material, então era eu, 5 crianças e um cachorro. Um cachorro. E o cachorro é o aluno que está até hoje. Como se chama cachorro? Pulguento. Ok. É um cachorro que está na rua e ele sempre vai para os ensaios. E atualmente eu tenho 50-55 alunos, mas a gente já chegou a 60 antes da pandemia, né? Hoje a gente tem muita evasão, tanto escolar quanto dos projetos sociais, mas também tem muita garra para trazer essa criança, esse aluno para dentro da sala de aula. E o que é o objetivo de você com isso? O que você quer cumprir em 5 anos daqui? Daqui a 5 anos, eu quero ter alguns professores formados que eles possam multiplicar e levar, acho que ao redor do mundo, né? A música, a arte, mas principalmente a qualidade que nós temos e desenvolvemos dentro da nossa comunidade. A gente tem muita qualidade, muito potencial. E, por exemplo, Rio de Janeiro é um lugar onde mais tem favela, talvez, no mundo. Então, a gente está falando aí de, sei lá, talvez a metade da população já passou por uma favela. Okay. E existe muita qualidade. Eu acho que daqui a 5 anos a gente vai ter outras pessoas falando para o mundo, para a Bósnia, para a França, para a Inglaterra, para os Estados Unidos, viajando, levando arte, mas sobretudo carregando essa identidade da nossa cultura brasileira. E se você tivesse a oportunidade de mudar para outro país, você deixaria tudo o que você fez já até agora e mudaria ou não? É complicado. Eu já tive a oportunidade para estudar na Flórida, okay, mas eu não fui porque eu tinha acabado de iniciar o Batucavide. Então, eu não poderia abandonar os meus alunos, nem eu sempre tive que ser a líder da minha família e cuidar da minha família. Então, eu optei por não desistir do que eu já tinha começado e fiquei aqui no Brasil. Já fui a alguns lugares, fui a Nova York, fui à França. Oh. E agora em 2022, a ideia é levar as crianças para a França para um intercâmbio, oh, em fevereiro de 2022. Mas acho que hoje,
nesse momento eu não mudaria, porque eu acredito muito nas coisas que nós vamos construir juntos. Ej, brate, gledam jedno mjesto, čini mi se baš cool. Šta misliš da odemo ovdje? Smješten u centru Rio de Janeiro, uz park Campo de Santana, Real Gabinete Português de Leitura izgleda kao da je potekao iz kadrova nekog filma o Harry Potteru. Samo čekaš da knjige krenu, da se pomjeraju, a neki novi prostori se pojave između njih. Mjesto inače osnovano 1837. godine, svega nekoliko godina nakon proglašenja nezavisnosti Brazila, nakon što je grupa od 43 portugalska useljenika odlučila otvoriti mjesto koje će promovisati kulturu Portugala izvan njihove zemlje na nekom sasvim novom kontinentu. Godinama oni su radili na prikupljanju materijala, ali i na samoj konstrukciji objekta, pa se tako čekalo sve do 1900. godine da ovo mjesto otvori svoja vrata javnosti i pokaže nevjerovatnu zbirku koja sadrži najmanje 350.000 djela. Svake godine u biblioteku se doda još barem 6.000 knjiga, a ono najznačajnije do danas je poseban dio sa originalnim knjigama iz 16. vijeka. I da, ulaz u ovaj magični svijet knjiga potpuno je besplatan. Ako biste pitali karaoke koji pogled u gradu je bolji, onaj sa Corcovada ili sa Glave šećera, vjerovatno biste dobili veoma drugačije odgovore jer su u pitanju drugačije lokacije i zaista je teško porediti ove stvari. Ali ako već poredimo, možda bih rekao da Corcovado, brdo gdje se nalazi statua Isusa Hrista, ima nekako kompletni pogled, ali da Pau de Açúcar, gdje smo upravo sada, ima šarmantniji. A da li ste razmišljali nekada o tome zbog čega ovo mjesto nosi ovo ime? Priča kaže da ono dolazi od starog načina dobijanja šećera iz šećerne trske koji je bio vrlo zastupljen u Portugalu prije nekoliko vijekova. Naime, nakon cijeđenja šećerne trske njen tečni dio se odvajao od čvrstog koji je kasnije bio smještan u kalupe od gline u kojima se šećer čuvao sve dok se ne bi osušio. Kada bi nakon nekoliko dana on bio sasvim suv, kalupe, čije ime inače bilo Pau de Açúcar, su okretali na kontra stranu, a njihov oblik tada izgledao kao oblik ovoga brda. I onda, mnogo godina kasnije, kada su Portugalci došli u Brazil i vidjeli ovo brdo koje ih je u mnogo čemu podsjetilo na kalup koji su koristili vjekovima za dobijanje šećera, vidjevši ga iz daljine, uzviknuše: "E nosu Pau de Açúcar!" ili "Pa to je naš Pau de Açúcar!" te ovo ime ostade sve do danas. Možda bi snimam. Evo, brate, ove stepenice na kojim upravo sada sjedim, bez dileme predstavljaju jedan od simbola ne samo Rio de Janeiro, već i čitavog Brazila. Nazivaju se Escaderia Celarón, a ime su dobile po Čileancu Jorge Celarónu, koji ih je i napravio. Naime, sredinom 80. godina prošlog vijeka, Celarón je došao da živi u Rio de Janeiro, a svoj smještaj je pronašao u jednoj kući baš na sredini ovih stepenica. Iz svog ateljeja posmatrao bi tada svaki dan ove prilično neinteresantne i dosadne stepenice i razmišljao je šta može da uradi sa njima te kako da ih uljepša. A onda je 90. godine krenuo sa njihovim uređivanjem. Prva stvar koju je uradio bila je kupovina 150 starih kada koje je poredao sa obe bočne strane stepenica te od njih napravio male vrtove. Nekoliko mjeseci kasnije otkrio je u centru grada jedan lokal koji prodaje stare pločice
neobičnih boja i ukrasa koje su mu se mnogo dopale. Malo po malo, od svog novca, kupovao je pločice i njima ukrašavao stepenice ispred kojih je živio, a nije trebalo dugo da se za njegov rad pročuje. Ljudi iz čitavog svijeta odjednom su počeli da ga obilaze, a nerijetko su donosili i pločice sa sobom kako bi barem na ovaj mali način dali svoj doprinos njegovom radu. Nakon više od 20 godina rada, 215 stepenica koje su vodile do samostana Marije Tereze bile su pri kraju da budu završene, iako je se Laron stalno govorio da će one biti gotove tek onoga dana kada on umre. Ono što je veoma zanimljivo u svoj ovoj priči je da detalji oko njegove smrti do dan danas nisu poznati, te da niko sa sigurnošću ne zna da li se on ubio ili ipak bio ubijen. Oni koji su ga znali kažu da je bio dosta teška ličnost, te da nikada nisi znao kakvog će raspoloženja biti. Ipak, među lokalcima vlada opšte mišljenje da ga je ubio momak kojeg je sam Selarun zaposlio kod sebe. Naime, jednoga dana vidio je na ulici klinca kojem je zaista bila potrebna pomoć, te on odluči da mu ponudi posao kod sebe. Vrlo brzo ga je obučio svom zanatu i proveo sa njim vrijeme učeći ga o umjetnosti i prihvatajući ga kao svog. Te su dugi niz godina momak i Selarun radili zajedno na ukrašavanju ovih stepenica. Ali jednoga dana Selarun odlazi na odmor te ostavlja momka samog u njegovom ateljeu. Ovaj tada po prvi put uočava koliko novca Selarun dobija svakoga dana te počinje da mu prijeti zahtijevajući još. Njih dvojica ulaze u žestoku raspravu, a postoje teorije koje kažu da mu je momak čak prijetio smrću. Selarun je išao u policiju, žalio se na sve što se dešava, ali niko nije imao osjećaj za njega. I tako je bilo sve dok 10. januara 2013. godine nije pronađeno njegovo spaljeno tijelo kako mrtvo leži na ovim stepenicama. A baš tog dana kada je i pronađen, njegove stepenice su bile zvanično završene. I to bi bilo to, ljudi, za ovaj prvi video iz Rio de Janeira. Ja se zaista nadam da ste uspjeli da otkrijete mnogo toga zanimljivog vezanog za ovaj grad i naučite mnoge nove stvari o njemu. A ukoliko vas zanima šta ćete to gledati u narednom videu, evo mali teaser onoga što vas čeka.